Nova prva dama Crne Gore blistala na inauguraciji u haljini dizajnerke Milene Đurđić. Novi predsjednik Crne Gore Jakov Milatović položio je danas zakletvu u Skupštini Crne Gore i zvanično stupio na dužnost. Na inauguraciju kojoj su prisustvovali brojni visoki zvanični iz regiona i svijeta, došao je sa suprugom Milenom. Za ovu svečanu priliku ona je odlučila da obuče elegantnu svjetloplavu haljinu sa cvjetnim detaljima. Kako vijesti saznaju, haljinu je kreirala domaća dizajnerka Milena Đurđić, koja je kreirala i odijelo za predsjednika Milatovića. Na društvenim mrežama može se pročitati veliki broj komentara o tome da je nova prva dama izgledala savršeno. Podsjetimo, prethodnica Milene Milatović, Lidija Đukanović, supruga dugogodišnjeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, u brojnim svečanim prilikama nosila je veoma skupu odjeću poznatih modnih kuća. Nedavno se na krunisanju engleskog kralja Charlesa II pojavila u žutoj svilenoj haljini brenda Valentino, koja košta 10.000 dolara.